Saznajte u ovoj informativnoj emisiji koje su odluke donete na 7. sednici Skupštine grada Zaječara. Odbornici Skupštine opštine Knjaževac na 16. sednici sa 35 glasova za usvojili su budžet za narednu godinu. Budžet je projektovan na 1.447.000.000 dinara. Budžet opštine Boljevac za narednu godinu iznosi 651.000.000 dinara. Gradonačelnik Zaječara Boško Ničić organizovao je u salonu gradske uprave prijem za odlazećeg ambasadora Egipta Amra Al-Guvejlija. Na istoku Srbije u sredu, ujutru umeren mraz, tokom dana umereno oblačno, temperatura do 4. podeoka. U Zaječaru je održana 7. sednica Skupštine grada Zaječara, na čijem su u dnevnom redu bile samo dve tačke. Odbornici su usvojili rešenje o stavljanju van snage rešenja Skupštine grada Zaječara o davanju saglasnosti javno-komunalnom stambenom preduzeću Zaječaru Zaječaru na cenu toplotne energije od 29.11.2021. godine i rešenje o davanju saglasnosti tom preduzeću za pozajmicu mazuta. Predložena rešenja je u ime predlagača Skupštini obrazložio Boško Ničić, gradonačelnik Zaječara. Evidentno je sve ono što smo rekli kada smo ovde razmatrali zahtev toplane za povećanje cene isporučene toplotne energije i realno je da ovo preduzeće ne bi poslovalo sa gubicima iz drugih svojih sektora, nadoknađivalo te gubitke, da cena grejanja bude negde oko ili preko 130 dinara po metru kvadratnom. Međutim, svesni smo i situacije u kojoj se nalazimo, bar što se Zaječara tiče, da ekonomska moć još uvek nije dovoljno velika građanima, da moramo da subvencionišemo na neki način. U ovoj situaciji velika je sreća u meseci što će ovu subvenciju i na tu razliku između 104 vraćanja cene na cenu iz 2018. godine, a pogledajte od 2018. do 2021. godine koliko je skočila i cena mazuta, što jeste deo samo troškova, cena energije i još cena rada ljudi koji rade u javnim komunalnim preduzećima i sve ostalo, da kažem, pričamo o ulaganjima u rekonstrukciju, već mora da se i to prizna, poprilično dotrajale prenosne mreže energije i mi bukvalno na dnevnom nivou se bavimo time kako da definitivno, konačno, ne samo rešimo taj problem, da više to ne opterećuje budžet grada, jer deo toga odlazi i od svih nas i od kompletnog budžeta i grejanje. Kad to govorim, ne govorim samo o stanovništvu, govorim i o obdaništima, o školama, većini škola koje se greju na daljinsko grejanje iz naših toplana, ima koje imaju svoja grejanja, kako koja i zavisno na koji energent. Ali ono što jeste najbitnije, to je da mi moramo u ovom trenutku sa tim ljudima da budemo solidarni. Bez obzira na činjenicu da je dnevni red sadržao samo dva predloga rešenja, 7. sednicu obeležila je žučna rasprava. Pomenuta rešenja su ipak usvojena većinom glasova nakon opširne diskusije. Poseta odlazećeg ambasadora Egipta Amra Al-Guvejlija Zaječaru bila je oproštena obzirom da će u januaru na njegovo mesto doći novi ambasador. Gradonačelnik Zaječara Boško Ničić tim povodom organizovao je prijem u salonu gradske uprave. Sa gospodinom Al-Guvejlijem uspostavljena je odlična saradnja i bez obzira na činjenicu da od januara dolazi novi ambasador, gradonačelnik Ničić je izrazio nadu da će saradnja biti nastavljena, a u prilog tome ide i podatak da se već razmatraju mogućnosti bratimljenja Zaječara sa nekim gradom u Egiptu. Imam dogovor i obećanje njegove ekscelencije
da je posao oko pronalaska grada u Egiptu koji će biti partner, kao što znate, Novi Sad se skoro bratimio sa Aleksandrijom, Aleksandrija je velika za nas, ali da ćemo naći manji grad, grad koji je, ima neka slična interesovanja, približno veličini Zaječara, i da će i Zaječar naći svog prijatelja u Egiptu. Mi već imamo prijatelja, njegove ekscelencije, ali prijateljski grad, mislim. I da će ta razmena i kroz projekte, i kroz kulturne dešavanja se nastaviti i sa naslednikom na mesto ambasadora, gospodina Al-Guwailija, i ja mu želim svu sreću i nadam se, pošto ja sigurno neću u Egipat otići zbog toga što i ne letim i malo je teže, ali sam siguran da će njegova ekscelencija ponovo doći u Srbiju i bit će mi drago. Nalazio se ja na ovom mestu gde sam danas ili ne, da mu ponovo budem domaćin, i zaista mu se zahvaljujem još jednom na divnom, divnom druženju koje smo imali dok je obavljao ovu visoku diplomatsku funkciju, ali ljudi ostaju ljudi kada više nisu na funkcijama. Gradonačelnik Zaječara je naglasio da će biti nastavljena i saradnja kroz brojne projekte koji su dogovoreni u ranijem periodu. Najvažniji od njih je, kako ističe Ničić, sređivanje rasvete na Feliks Romulijani, pošto Egipat u tome ima verovatno u svetu najviše iskustva. On je podsjetio da je to značajno i zbog toga što uskoro počinje gradnja vizitorskog centra, Feliks Romulijana treba da dobije svoj puni sjaj. Ambasador Al-Guwaili je izrazio zadovoljstvo zbog još jedne posete Zaječaru i ostvarene saradnje u oblasti kulture i novih projekata koji su u planu da se realizuju, kao i inicijative da se uspostave bliži odnosi između Zaječara i još jednog grada u Egiptu. I'm very pleased to be back to the beautiful city of Zaječar. Dragi poštovani gradonačelniče Ničiću, drago mi je da po drugi put dolazim i u Zaječar i da posećujem vaš grad. Ovoga puta smo rešili da i kulturno doprinesemo vašem kulturnom životu u Zaječaru. Ovoga puta mislim da ta kulturna saradnja oslikava naše zajedničke planove i u nastavku i u buduće, tako da želim da u tom pravcu nastavimo dalje. Gospodin Muhamed Šams je nakon nastupa na Kolarcu u Beogradu i nastupa u Novom Sadu, koji je evropska predstavnica kulture ove godine, rešio da održi koncerti u Zaječaru, što pokazuje našu određenost i želju da imamo saradnju sa Zaječarom. Imam sam čast i zadovoljstvo da još jednom sa gradonačelnikom, između ostalog, razgovaram o projektima koji su vezani za Feliks Romulijanu, tačnije o projektima za osvjetljavanje Feliks Romulijani tokom noćnih sati. Naše iskustvo iz Egipta je pokazalo da tokom leta čak imamo 3 do 4 puta više poseta, pa je to predlog da se tako nešto uradi sa Feliks Romulijani. Imao sam takođe čast da razgovaram sa gradonačelnikom o projektima koji su u toku u Zaječaru, velikim infrastrukturnim projektima koji se ovde sprovode, takođe da te projekte promovišemo za potencijalne egipatske investitore, da im pružimo šansu da investiraju u Srbiju i u Zaječar. Radimo na tome da nađemo grad za bratimljenje sa Zaječarom u Egiptu, pa da kroz neki institucionalni okvir napravimo moguću saradnju među egipatskih gradova i Zaječara. Iako se meni uskoro završava mandat, tačnije u januaru, nadam se da je seme prijateljstva koje smo posadili, da će na moj naslik dalje negovati i da ćemo i dalje imati dobru saradnju među egipatske ambasade i grada Zaječara. Nakon sastanka sa gradonačelnikom Zaječara, ambasador Al-Guwaili je sa svojim saradnicima prisustvovao pijanističkom recitalu istaknutog egipatskog umetnika Mohameda Šamsa i nastupu klavirskog dua Mohamed Šams Jovanka Višekruna Janković. Pomenuti koncert održan je u sali Zaječarskog pozorišta. Na 16. sednici Skupštine opštine Knjaževac odbornici su sa 35 glasova usvojili predlog budžeta za narednu godinu u iznosu od 1.447.000.000 dinara.
Prema rečima Milana Đokića, predsednika opštine Knjaževac, u toku kreiranja budžeta vodilo se računa o potrebama građana, pa se tako razgovaralo sa indirektnim korisnicima budžeta, predsednicima mesnih zajednica, predsednicima saveta stambenih zgrada, sa nadležnima iz škola i vrtića. Prema Đokićevim rečima, 395 miliona biće izdvojeno za kapitalne investicije, a 6,5% budžeta za socijalna davanja. Opština Knjaževac je u prošloj godini za predškolsko vaspitanje izdvojila 118 miliona dinara, a u ovoj godini 145 miliona, dok je za narednu godinu planiran iznos povećan na 160 miliona dinara. U osnovno obrazovanje je tokom prošle godine uloženo 26 miliona, u ovoj godini 47, a u narednoj godini planirano je izdvajanje od 64 miliona dinara. Kako se na sednici čulo, u srednje obrazovanje prošle godine uloženo je 10 miliona i 100 hiljada dinara, u ovoj 27 miliona, dok je za narednu godinu predviđen 31 milion dinara. Na poziciji socijalne i dečije zaštite, gde spadaju stipendije za decu, užine i sve ono što jesu socijalna davanja i dečija zaštita, u prošloj godini opština Knjaževac izdvojila je 73 miliona dinara, u ovoj godini 88, dok će naredne godine taj iznos biti povećan na 95 miliona. Na poziciji razvoja sporta i omladine u prošloj godini izdvojen je 41 milion, u ovoj godini 51, dok je za narednu godinu planirano 93 miliona dinara. Odbornici Skupštine opštine Boljevac usvojili su na poslednjoj sednici budžet za narednu godinu, koji je projektovan na 651 milion dinara i kreiran je na osnovu realnih prihoda i primanja. U okviru budžeta za održavanje i izgradnju saobraćajne infrastrukture planirano je 156 miliona dinara, za podršku ruralnom razvoju oko 7,5, a za zaštitu životne sredine 6,5 miliona dinara. Med sa pčelinjaka u podnožju vrtnjače uskoro postati proizvod sa zaštićenim geografskim poreklom. Projekat sertifikacije rtenskog meda realizuje lokalna akciona grupa Rtanj u saradnji sa Novosadskim institutom za prehrambene tehnologije, a u njemu učestvuju članovi pčelarskih udruženja opština Boljevac i Sokobanja. U toku su završne aktivnosti u izradu elaborata, kojim je između ostalog definisan i prostor na kome će se proizvoditi med zaštićenog porekla. Ovo je velika prednost za pčelare na području dveju opština kada je reč o samom plasmanu, a potrošači će biti sigurni da kupuju proveren i kvalitetan proizvod. Želite da obradujete svoje voljene, ali ne znate kako? Tehnomedija ima pravo rešenje za vas. Bogata ponuda malih kućnih aparata renomiranih svetskih proizvođača, IT uređaja, televizora i telefona, teletehnike i svega potrebnog za blistav dom. Za sve generacije. Čekaju vas besplatni savjeti naših zaposlenih. Uzbudljiva trka akcijskih cena. Sigurna isporuka. Odaberite i nosite. A za novac ne brinite. Platit ćete na 24 rate bez kamate. Jer to je Tehnomedija. Tata Mate za kućne aparate. Na 39 lokacija u Srbiji. MedScan Zaječar. Tadić dijagnostika. Skener, ultrazvuk, rentgen, osteodezintometrija. Dijagnostika skener glave i vrata, grudnog koša, abdomena i male karlice, kičme i koštanog sistema, urografija, ultrazvučna dijagnostika, abdomena i male karlice, dojki, štitaste žlezde, prostate, mekih tkiva i tetiva, kolor Doppler svih tkiva i krvnih sudova, kao i ultrazvučno vođenje punkcije, rentgen dijagnostika, pluća, kičmenog stuba, karlice, kolena, osteodezintometrija u pripremi, MedScan Tadić dijagnostika, Zaječar, Grobljanska 6. Telefon za sve informacije 019 458 458. Slavine, kade, pločice i ostale keramike. Ajd svi u glas. Keramika Jovanović, bez nas nema kupatila. Može to i lepše. Bez nas nema kupatila. Kad nam treba tuš kabina, bojler ili Slavina Jovanović, keramika je prilika.
širom naše Srbije. U bilokom salonu jedno ime piše, Keramika Jovanović inspiriše. Kupatilski elementi, vrlo dobro. Služimo kupatilu. Keramika Jovanović inspiriše. I keramiše. Posjetite naš salon keramike u Zaječaru, Negutinski put, BB Home Center, Viva, telefon 019-428-760. Keramika Jovanović inspiriše. U sredu oblačno sa snegom bit će na severu istoku Evrope i na istoku Balkana, dok se kiša očekuje u Portugaliji. U ostalim predelima bit će suvo. Najhladnije će biti u Rusiji sa temperaturom ispod minus 20, a najtoplije na istoku i na zapadu Mediterana sa temperaturom do 20 stepeni. Na Balkanskom poluostrvu u sredu umereno oblačno sa sunčanim periodima. U oblasti Jadrana biće sunčano. Maksimalna temperatura od 0 do 5 u oblasti Jadrana i na jugu Grčke do 12 stepeni. U Srbiji u sredu ujutru veoma hladno uz umeren do jak mraz. Ponegde se očekuje i magla. Tokom dana biće umereno oblačno i prohladno sa sunčanim intervalima. Minimalna jutarnja temperatura od minus 9 do minus 3, na Pešteru od minus 20 do minus 15, a maksimalna dnevna od 1 do 4 stepena. Na istoku Srbije u sredu ujutru umeren mraz, tokom dana umereno oblačno i prohladno sa sunčanim intervalima. Vetar slab promenljivog pravca. Minimalna jutarnja temperatura do minus 4, maksimalna dnevna do 4 stepena. A evo i prognoze vremena za narednih 6 dana. Prognoza.